Pored turizma, i kultura osjeća posljedice epidemije koronavirusa. Gotovo sve manifestacije u zemlji i regionu su otkazane ili je njihov termin održavanja pomeren kada se za to steknu uslovi. Premijere filmova su odložene za neko bolje vreme jer bioskopi širom sveta od marta ne rade. Ista situacija je i sa festivalom filmskog scenarija. Usled loše epidemiološke situacije u Srbiji, kao i u našim krajevima, bili smo prinuđeni da sprovodimo i mi neke mere u našoj lokalnoj zajednici. Tačnije, odložili smo Međunarodni festival klasične muzike koji je bio planiran za 25. jul 2020. godine i tradicionalni festival filmskog scenarija koji je bio planiran za 13. avgust i trajao bi do 18. avgusta. Dakle, prinuđeni smo bili na ovaj potez koji ni malo nije popularan, ali u ovom trenutku je najbitnije da sačuvamo zdravlje svih nas i nadam se da ćemo u neko dogledno vreme da će se steći uslovi da održimo festival i da kontinuitet nastavimo u toku ove godine. Dok su mnogobrojne manifestacije zabavnog i kulturnog karaktera otkazane i datumi njihovog ponovnog održavanja pomereni za 2021. godinu, festival filmskog scenarija za sada je. Znači, bit će odložen dok se ne steknu uslovi za njegovo održavanje. Vrnjački bioskop od marta ne radi jer se na taj način poštuju mere prevencije koje je propisao krizni štab. Direktor kulturnog centra kaže da je korona uticala na kulturu, a samim tim i na turističku ponudu Vrnjačke banje. Ne utiče ni malo pozitivno kako ni na naš rad, tako verujem ni na naše turiste i ljude koji vole jednostavno da prisustvuju svim našim kulturnim dešavanjima. Mi smo u kontaktu svakodnevnom i sa Ministarstvom kulture, sa Filmskim centrom Srbije, sa našim osnivačem opštinom Vrnjačka banja, kao i sa ostalim festivalima u zemlji. Dakle, sprovodimo neke odluke u nekoj zajedničkoj saradnji i mislim da je to nešto što je trenutno najbolje što radimo. Direktor kulturnog centra se nada da će epidemiološka situacija u Srbiji biti bolje u septembru ili oktobru, kada bi mogao da se održi festival filmskog scenarija, čime bi kontinuitet dug 44 godine bio nastavljen.